Prvobitno planirano je budžet za ovu godinu gradske opštine Medijana bio je 199 miliona dinara. Prvim rebalansom ta sredstva su umanjena na 193 miliona dinara. Na osnovu odluke o smanjenju transferisanih sredstava grada prema opštinama, Medijani će do kraja godine budžetska sredstva biti smanjena za još 4 miliona dinara. Ta gradska odluka je zapravo pravni osnov za drugi rebalans budžeta, koji danas imamo na dnevnom redu, i po rebalansu budžeta, odnosno preraspodeli sredstva, mi postojeći rebalans umanjujemo za 2 miliona i 800 dinara, tako da trenutno projektovani budžet za 2021. godinu ovom izmenom i dopunom budžeta iznosi 190 miliona dinara. Mi smo preraspodelili sredstva u iznosu od 2 miliona i 800, kao što sam vam već rekao, umanjena su sredstva za 4 miliona, međutim očekujemo nešto bolji priliv sredstava do kraja godine, pre svega kada su u pitanju takse i naknade iz oblasti komunalnih delatnosti. Zbog nepovoljne epidemiološke situacije, milion dinara ušteđeno je otkazivanjem Medijana Sport Festivala, koji je trebalo da bude održan u drugoj polovini septembra. Za oko pola miliona dinara smanjeni svi troškovi službenih putovanja. Prepolovljena su i sredstva za štampanje opštinskog informatora, pa će umjesto 800.000 dinara za ovu stavku biti izdvojeno 400.000 dinara. I ove godine u okviru fonda Sveta Petka opština je izdvojila novac za finansiranje vantelesne oplodnje parova koji ne mogu prirodnim putem da začnu potomstvo. Hvala Bogu, ove godine 12 parova je dobilo pomoć za vantelesnu oplodnju od gradske opštine Medijana. Za vantelesnu oplodnju svaki od 12 parova dobio je od opštine po 200.000 dinara. Što se tiče opštinskih tela, odbornici su ocenili da treba više aktivirati rad Kancelarije za mlade, jer su njihovi predstavnici više funkcionisali pojedinačno umjesto da su svoja angažovanja bazirali na timskom radu.